Primjenjujući prošlogodišnji zakon o reprogramu poreskog duga, iz Poreske uprave kažu da naplaćuju potraživanja i od kompanija koje godinama nijesu izmirivale poreske obaveze, na osnovu čega su do sada naplatili preko 24 miliona eura. Saopštili su nam i posljednje zvanične podatke o poreskom dugu. Ukupni dospjeli poreski dug na dan 31. decembar 2017. iznosio je preko 444,5 miliona eura, što je za 123 miliona manje u odnosu na stanje duga utvrđeno 31. decembra 2016. To što su čak 6 od 10 najvećih poreskih dužnika državne firme u Poreskoj upravi ne žele da komentarišu, ali navode da neke od njih koje su ušle u reprogram poput rudnika uglja, plantaža i željezničke infrastrukture uredno izmiruju obaveze. Ipak još nema rješenja za naplatu duga državnih preduzeća koja nijesu u reprogramu, a samo 3 firme Montenegro Airlines, željeznički prevoz i održavanje željezničkih voznih sredstava ukupno duguju skoro 23 miliona eura. Kada su u pitanju obaveze dužnika koji nijesu u reprogramu, a cijeneći strateški značaj istih, vlada Crne Gore radi na iznalaženju trajnog rješenja za pitanje poreskog duga istih, sa čime je Poreska uprava upoznata. A da bi Crnogorska poreska uprava poboljšala svoje kapacitete i bila efikasnija u saradnji sa Evropskom unijom i Poreskom upravom Španije, pokrenut je projekat vrijedan 1 milion eura koji će trajati 18 mjeseci. Projekat će donijeti značajna poboljšanja u implementaciji poreske legislative, a nadamo se i bolje usklađivanje poreske politike i veće državne prihode. Na umu morate imati da su poreski inspektori u Španiji veoma cijenjen dio državne administracije. Pregovaranje nije lako, potrebni su dodatni napori administracije, možda ćete morati napraviti i dvostruke napore. Sa predstavljanja projekta poručeno je da će taj posao dodatno uskladiti crnogorski pravni okvir u oblasti indirektnih i direktnih poreza i omogućiti obuke za zaposlene u Poreskoj i Upravi carina kao i Ministarstvu financija.